Ajmo minut još. Ćao, čao. Znamo pravila, lične greške se broje. Posle šeste svaka je namerna. Ko broj? Evo ne, manje. Da, da. Može. Može vreme. Tri. Sekund samo. Dobio udarac. Faul je bio. Nisam svirao ništa. Šta je bio faul? Češ da uzmeš faul, a? Ok, lopta za dilemu. Piši Borutu faul. Stanečić faul. Do, dole, dole. Sa strane. Prvi faul je ovo u napadu. Dva. Tri. Thank you.
bacio, bacio loptu. Dva. Dva. 6-0. Na 21 se ispada. Koje vreme, Nemanja? Dva bacanja. Fedor. Jedno, 6-1. 6-2. Dva. 8-2. Daj malo, Boža traži. Šta je? 8-2. Bravo! 10-2. Dva bacanja. Deset, tri. Vreme. 10-4. Tri. Tri. Dobre, Buški. Čisto. Horvatić faul. Dva bacanja. Igra. Bravo. 11-4. 2. Bravo. 11-6. 11-6. Izmena. Horvatić, rekao sam. Horvatić. Out. Jedanaest, šest. Thank you.
Dilema, dilema. Igraj, igraj. Koš. 13-6. 13-6. Dva. 13-8. Koš si dao. A? Bonus. Igra, igra, evo te život. Dva bacanja je bilo. Horvat. Da, bacanje. Da. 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 Bacanja. Brad foul. Da, da. 15-6, je li tako? 15-8. Napraviš blok, ovo je nisam, ovo je nisam. Treći faul Horvatić, tako? Igra. Deset sekundi. Dva. Može. Osamnaest, koliko? 16-8. Dva. Tri. Šestnaest osam, je li tako? Dva bacanja, Božo faul. Jedno. Igra.
10. Da. Samo sekund. Nešto nije dobro sa rezultatom. Da. A imali su već 8. A koliko su ovi imali? Ovi nisu dali ništa. Ovi 16 ovi imaju. 16 rezultat pratio. 16. Ja sam ovima dodavao. Ovako je, da. 8,5 minuta. 16. Igraj. Samo se nešto bunite, ja ne znam koji je vam. Nije, evo te, primio loptu čovek. 3. Ovo moram. Tri. Dva. Dva. Igraj. Dva bacanja. Četiri. Dva bacanja. Jedan. Horvatić faul, četvrti. Dao, pardon. Osamnaest, deset. Tri. Igraj. Muški lopta. Čista. Tri. Dva. Dva. 20-10. Igraj.
22-10. Dva. 22-12. Tri. Out. Time out, dilema. Dva. Out. Ništa nije bilo. Out. Je fatal, sigurno, 100%. Evo moj pomoćni sudija kaže da jeste. Dva bacanja. Fedor. Drugi, ja mislim, da. Igra. Prvo samo, drugo je samo dao. Dva. Out. Dva. 24-15. Vreme tam. Koš. Out. Igraj, igraj. Preštaj visinu. Tri. Prešla je gore, ne već nije diralo. Koliko je rez? 3. Out. Dirala je gore. 50 sekundi bonus, pazi. Bravo! 3. Dobro,
Tačno nišan. Faul, faul, faul. Macura kaže faul. Pa još faul. Ej, bilo je, nema veze, iznima se igra. Pa jeste. Okej. 20 sekundi. 20. 10. 8, 7, 6, 5. 3. Koliko? 3 sekunde imate. Koraci. Time out. Može. Čisto. Dva. Dva. 29-22. Out. Tri. Ništa, ništa. Ništa. Dva. Dva. Šta, nisi ga pipno? Promašio si ga, a? Nemoj zajebavati. Pa daj. Izvinjam se za onaj prvi. Ne, ono drugo, nema šanse. Onaj prvi, kaže Fedor da je bio, to nisam vidio. Nemojte svaki sad. Horvatić pet. Igra. Dilema. Dva. Dva. Čista. Out. Ajde, nemojte te leteće. Tri. Umri muški lopta. Dva, out. Da, da. Ajde, izvedite.
Izvedi aut. Tako. Čista. Dva. Milane. Dva. Gazi. Muški. Dva. Dva. Pazi! Dva. Ovo snima, a? Snimamo, a? Snimim, pusti snimim. Dva. Ništa. Malo livade. Ostani! Out. Ajde, zato rezultat. Faul Boža. Dva. Birač faul. To je prvi u napadu. Tri. Out. Tri. Dva. Time out, Dilema. Brad foul. Piše. Prvi. Prvi u napadu. Dva. Dileva.
37, 30 i dalje. Minut 20. Igraj, igraj! Ajde! 2. Ajde! 37, 32. Ajmo! Bonus. Borut faul, dva bacanja. Igra. Ne možete, ceo napad još igraj. 3. Ne, da, Božo je dirao, nego ti si prestao da igraš. Izvedite lepo, da. Ok, 10 sekunde imate. Thank you.
3. Može. Dva. 43, 38. Macura faul. Opa, opa, opa. Dole je faul. Dva faula imate, pazite. Abort. Tri. Tri. Imaš tog. Dva bacanje. Igra. Stanečić faul. Ne. Strane. Staneča. Ide. Dva. Tri. Staneča prvi faul. Dva. Tri. Dva. Važi koš. Macura faul. Faul. Da. 10 razlike, al' tako? Tri,
8 razlike. Milano faul. Koji je Milano? Prvi. Danas si disciplinova maksimalno. Ne. Igra. Devet razlike. 2. Sedam razlike. Macura faul, kojemu je to? Ovo je prvi u napadu. Out. Crni. Igraj. Dva. Rez. Rez. Nemanja. 9 razlike. 9 razlike, minut 30. Minut 35, pa ima još vremena, 7 razlike. 3. Out. 2. 9. Dva. Bonus. Tri. Tri. Koji je rezultat u brojevima? Dva. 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 Korac. Korac. Tri. Koliko? 20 sekundi? Može. Je gotovo? Igrate napad. 20. 3.
5 sekundi, 4, 3, 2, 1. Thank you.